Justa casa com o homem, não tô de vamo. Chuta! Doze, você tá? Doze. Doze vamo, mami, tsuti, ebe. Está sempre com ele. Doze vamo, curvo, pesobrazna. A znaš da si kriva, vi kako ideš kao kurva. Fička li ti, doze vamo. Mrš kući, pička ti materina pokvarena. Ti pička materina pokvarena. Jesi ubila kokošku? A će ja vidjeti. Pa mamu li ti jebe? Zvamo, pička ti materina, kao kurva neka ideš sad. Znaš da skriva. Zvamo, blato da ideš. Znaš kokoške? Malo rane tamo poslali ljudi. Svega. Pička li ti materina pokvarena? Zvamo. Jebem li ti ja da ti jebem? Zvamo. Kokoške da jedeš, da daviš. Škokoške da daviš. Vi kurve kako se unjanjila. Jebla mamu u pičku. Živamo. Ulazvamo. Noge da opere, nema više izlaska. Još jednom otiđi tamo. Još jednom samo. Bićeš bijena. Je jasno? Živamo. Pička li ti, materina? Živamo. Gde si? Živamo. Šta je ovo? Živamo. Šta je ovo? Živamo. Šta je ovo? Šta je ovo? Što ne jedeš ovo? Šta je bilo? Što to ne jedeš? Kokoške da jedeš? Hoćeš kokoške da jedeš? Ti skaljaš sad posteljinu čistu, pička ti materina. Di sad ja noge da ti operem? Jebem li ti da ti jebem ja sunce pokvareno? Đubre pokvareno ono. Jebaću ti ja, mamicu. Dođivamo napolje. Izlazi napolje. Čka ti materina, kokoško ubico. Čime sad noge da ti operem? Nem ni vode, ni ništa. A, jebaću ti, mamicu. Jebaću ti, mamicu. Bole te, kurac. Živamo, gdje ćeš tamo? Čka ti materina gadna, ti pička materina. Doživamo, đavole. Čka ti materina gadna. Ne vredi, to je jače od nje. Aj sad nek podavi svu živinu. Kad je jače. Podavi svu živinu, ali... Treba svima da kažeš da zatvaraju vrata. Ne mogu ne zatvore, mora ne vrata ta sutra da namesti. Viki! Imamo. Čka materina. I meni i tebi. Bezobrazna. Kao gad. Malo hrane imaš. Dođi vam.